Бодро, люди. Данас ćemo raditi reakciju što je prvi put na mom kanalu na The Ninja i Marshmallow pesu, pare, da vidimo. Radimo dve reakcije u jednom klipu. To ja mislim da niko nije uradio, ali ja ću. Tako da bude dobro. Možda bi try not to lunch bilo dobro. Ne, ajde da počnemo. Ovo su vam psi. Da, u stvarno je psi jako smiješno. Who it is, what you got? Bože moj, šta je ovo kog djavlja? Je li ovo igračka pas? Je li je pas progutao lampu pa mu se zaglavilo u mozgu pa sad mu svetla oči? Ili hoćemo da jedemo psa? Neće da mu griti sutra, no? Šta je guri zovu u spod? Nemojim to mu dupljka. Da! Ovo je u spodanju. Yeah.
Stop saying Chloe had it. Chloe, get down. Get down. Oh, damn. You want a treat? Come on. Take your bath. Max, come on. Let's take your bath. Come on. Take your bath. You don't want to take a bath? Come on. You don't want a bath? Yes, you do. Come on. Come on. Come on. Come on. How are they mop? This is the puppy amusement park. Don't tell us.